Prva međunarodna trnavačka rekijada održana je u Gornjoj Trnavi kod Topole i obzirom da je ova manifestacija organizovana po prvi put za ocenjivanje pristiglo, neočekivano dosta uzoraka kako iz zemlje, tako i iz inostranstva. Proteklog vikenda u Gornjoj Trnavi kod Topole održana je prva međunarodna trnavačka rakijada koju je otvorio Nenad Katanić. Domaćin ove manifestacije, a ujedno jedan od većih proizvođača ovog pića, ističe da je na takmičenje pristigao neočekivano veliki broj uzoraka, kako iz naše države, tako i iz inostranstva. Uzoraka je pristiglo 310 uzoraka, stiglo je iz 5-6 država, znači okruženja: Crna Gora, Bosna, Hrvatska, Rumunija, Mađarska, Makedonija, naravno iz naše Srbije. Znači imalo je baš, sam se iznenadio da vam kajem po prvi, znači organizacija, prvo takmičenje u našoj Trnavi, da toliko pristignu ima uzoraka. Rakije su dosta, znači imalo je, baš imalo je dosta različitih uzoraka, znači prve što su se prve stavile šljiva, mlade i stare šljive, kajsija, dunja, loza, kruška, likeri, džinovi, znači imalo je 8-9 grupa rakije. Turistička organizacija Oplenac podržala je ovu manifestaciju sa željom da u narednim godinama preraste u još veću. Red je i bio da se organizuje jedna ovakva manifestacija. Mi smo sa radošću podržali inicijativu koja je potekla ovde od samih meštana i od proizvođača rakije. Trnava je, podsjetimo, decenijama prepoznata po proizvodnji rakije, pa je sada red i da se okupe ljubitelji, a i da stručnjaci ocene kvalitet. To je naš značajan privredno-turistički proizvod. Pored pehara i medalja, za pobednike je bilo pripremljeno i niz vrednih nagrada, kao što je kazan za pečenje rakije, drveno ili prohromsko bure. Za televiziju Informer iz Topole, Marija Lazarević. Gost